humanitarne aktivnosti organizacije Srbi za Srbe u Banja Luci organizuju folklor iz bloka. Više o ovome u nastavku, zato idemo još jednom do Banja Luke i još jednom koleginici Neveni Dević. Želim dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, još jednom tebi, dobro jutro i našim poštovanim gledaocima. Jeste, organizacija Srbi za Srbe pomaže višečlanim porodicama širom Republike Srpske, ali Srbije i ostalih zemalja. Više ćemo svakako saznati od moje gošće. Nevena, dobro jutro. Dobro jutro, Nevena. Evo, organizujete sada u Banja Luci folklor iz bloka. Kome je namijenjena pomoć od prikupljenih sredstava? Jeste, ovaj put, prvi put u Banja Luci organizujemo folklor iz bloka. Imali smo u nekim drugim gradovima poput Prijedora, Teslića, folklor iz bloka. Mi smo u Banja Luci pokrenuli jedan veliki projekat. To je pomoć za porodicu Gašić. To je osmočlana porodica. Taj projekat, procenjena vrijednost projekta je 120.000 maraka. Mi smo negdje sada na sredini puta, tako da se zaista trudimo da punom parom organizujemo što veće događaje. Tako da smo odlučili da organizujemo upravo ovaj folklor. On će se održati 9. aprila u dvorani Borik. Sa početkom... Ko će sve učestvovati? Oprostite, učestvovat će 5 kulturno-umjetničkih društava sa područja Banja Luki, naravno Ani Veseli Masleša, Pelagić, Sveti Sava, Piskavica, Čajevac. Tako da zaista ćemo se potruditi da spojimo jedan jako lijep, prikladan kulturno-umjetnički program sa humanošću i da što prije uselimo Gašiće u kuću. Kakav je osjećaj kada nekome pomognete i kada dođete i donesete im vašu tu donaciju? Pa znate kako, baš smo nedavno razgovarali o tome. Zaista smo pokušali trenutno da dignemo čitavu Banja Luku na noge, baš za ovu porodicu Gašić. Osvrnut ću se na njih. Ovdje je potrebno da kupimo plac i da na tom placu sagradimo kuću. Jedan jako veliki projekat i mi kao organizacija, naročito ovdje u Banja Luci, smo se zaista svi afirmisali da organizujemo što više događaja, išli smo posjet u toj porodici, družili se sa tom djecom i onda znate kada dođete nakon, ne znam, godinu i kada vidite tu djecu da imaju svoje tople krevete, da imaju svoje sobe, da imaju svoj radni sto, zato što neka djeca nikada u životu recimo nisu imala svoj krevet. I onda kada ih vidite tako srećne, razigrane, a samo sa osnovnim stvarima za život koji zaslužuje svako, to je zaista neprocjenjiv osjećaj. I to nas, bez ikakvog klišeja, zaista tjera da idemo dalje, da organizmo više događaja, da se trudimo i da nikad ne odustanemo od ove borbe. Evo, vi se trudite. Kakve su reakcije kada dođete kod nekoga, kada kažete šta organizujete? Ko je sve dobrodošao? Ko vam sve može pomoći? Pa znate kako, mi imamo svoje, da kažemo, svoje stalne generalne sponzore. Organizacija postoji od 2005. godine i od tada smo sakupili više od 11 milijuna evra pomoći. Na našoj platformi Srbi za Srbe vi možete da pronađete sve načine sponzorisanja. Uvijek je, ono što sam ja primijetila, uvijek je lakše naći ljude široka srca, tako da kažem, u manjim mjestima nego u većim. Zato što su u manjim mjestima ljudi upućeni jedni na drugi, više se poznaju, ali zaista moram biti iskrena, Banja Luka je više puta do sada pokazala svoje humano lice. Pored folklora iz bloka, mi imamo jedan, da kažemo, centralni događaj naše organizacije, to je Trojka iz bloka, gdje svake godine zaista skupimo pozamašnu sumu novca. Banja Lučani se odazovu na naš poziv pomoći. Ove godine je to porodica Gašić, tako da nadam se i da će ostati tako. Vi širom Srpske organizujete događaje. Kakvi su planovi? Da li već znate gdje će biti naredni događaj? Pa znate kako, nama čim krene da kažemo, ljetna sezona, kralj proljeća, tada počinje taj naš, te naše trojke iz bloka koje se organizuju svim gradovima skoro Republike Srpske. Tako da se tada akcenat stavlja na te događaje. I ove godine održat će se, kao što sam rekla, u gradovima gdje postoje ogranice naše organizacije i nakon toga naravno kreću ponovno, ne znam, pikado iz bloka. Mislim, to je više od 100 različitih događaja sa tim nastavkom iz bloka. Tako da, trenutno je akcenat na trojici iz bloka.
Još jednom ćemo pozvati sve da 9. budu sa vama, da vas podrže i pomognu porodici Gašić. Da, mi zaista pozivamo sve građane i Banja Luke i širom Srpske da dođu tu 9. aprila na folklornu smotru. Mi ćemo se zaista potruditi da to bude na lijep program i da našim uživanjem i druženjem pomognemo jednoj porodici sa 6 djece da imaju svoj vlastiti dom, da imaju normalne uslove za život i da uzgajaju svoju djecu onako kako dolikuje. Hvala još jednom. Hvala vama. A poštovani gledaoci, ovog jutra naša poruka za sve vas jeste da budete humani i da pomažete onima kojima je pomoć zaista neophodna.